Stanovnici Vukovarske ulice Ive Andrića dobili su danas kante za plastiku i metal. Dio je ovo većeg projekta, cilj kojega je smanjiti odlaganje miješanog komunalnog otpada. Nastavljamo s projektom odvojenog prikupljanja otpada, odnosno pomoći građana u smislu dodjeljivanja kanti za otpatke za odvojeno prikupljanje otpada. Ovim putem, upravo danas s ovom prigodom, dodjeljujemo 5000 takvih kanti, čija je vrijednost oko 115.000 eura, gdje zapravo ove kante su konkretno predviđene za plastiku i metal. Ovo je nastavak postupka pospješivanja razvrstanja otpada na području grada Vukovara, gdje smo bili svjedoci da smo u proteklom razdoblju prijašnjih godina grad Vukovar je osigurao oko 13.000 posuda za razvrstavanje otpada, što papira, što bio otpada. Isto tako, našim građanima smo podijelili 500 kompostera koji su isto za kompostiranje, odnosno razgradnju bio otpada. Ovaj projekt su financirani u 80%-tnom iznosu od strane Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, koji je do sada podržavao slične projekte na području grada Vukovara. Kako već i godinama radimo, zapravo pratimo trendove, pratimo natječaje, povlačimo sredstva kako bi građanima osigurali mogućnost besplatne nabavke kanti za otpatke, a onda, Bože moj, svakom na volju hoće li imati jednu kantu, će imati 5-6 kanti. Nama je kao gradskoj upravi dosta bitno, dakle, da osiguramo što je moguće povoljnije, odnosno besplatno, te kante za smeće, za odvojeno prikupljanje otpada za naše građane. Stanovnici Vukovarskog sajmišta ovo vide kao priliku za novu višu razinu razdvajanja otpada na kućnom pragu. Mislim da ovo hvale vrijedna akcija, razdvajanje otpada, pogotovo plastike, koju u prirodi treba 500 godina da se reciklira. Razdvajamo otpad kući na karton, papir, plastiku, bio otpad, mama čak korad banana, jaja, pa kompost pravi, tako da smo osvješteni što se tiče toga. Da, ovo je jako dobro, estetski je, bi sve, malo nemam, iznenađen sam ovako, što stvarno je jako dobro, prava stvar, tu plastiku, ako je bilo, tu sam vreću stavljao, plastike, to od vjetra, pasi, mačke, to sve razgrabe, ovo je stvarno mrak. Grad Vukovar u suradnji s gradskom tvrtkom Komunalac kontinuirano radi na uspostavi sustava gospodarenja komunalnim otpadom. Osigurali smo 145 polupodzemnih kontejnera za više stambene objekte, što prednjačimo u Republici Hrvatskoj, znači za sve naše sugrađane na području grada Vukovara. U više stambenim objektima smo osigurali posude za zbrinjavanje komunalnog otpada i razvrstanje otpada, što plastike, što papira, što bio otpada. Što se tiče nacionalne razine, ta situacija nije baš adekvatno riješena u smislu ne samo odvojenog prikupljanja, nego poslije i obrade, i sami vidite probleme, nemamo ni spalionice, ne znamo još koji koncept je samog odvajanja, odnosno prikupljanja otpada, da li regionalni ustroj, da li županijski ustroj, problemi sa odlagalištima otpada, dakle, definitivno tu fali jedna strategija nacionalna koju bi se pratilo, ali kažem, dok se to na nacionalnoj razini ne riješi, naše jedino što preostaje da pratimo te natječaje koji se javljaju. Krajnji cilj ovog projekta je smanjenje odlaganja miješanog komunalnog otpada sukladno obvezama propisanima Zakonom o gospodarenju otpadom i ciljevima iz plana gospodarenja otpadom Republike Hrvatske.